Rukometaši Dinama savladali su Pančevu ekipu Novog Pazara sa 28-27, na poluvremenu je bilo 15-14 za domaćina u derbi meču šestog kola elitne Arkus lige. Rivali su se smenjivali u vođstvu, da bi Dinamo u 40. minutu poveo sa 20:16, posle čega su gosti zaigrali bolje i u 54. minutu stigli do prednosti od 25-24. Tim iz Pančeva je u finišu iskoristio nepreciznosti u napadu nekompletnih Pazaraca i upisao minimalnu pobedu. Domaćina su predvodili igrač utakmice Ivan Dimitrijević i Miloš Baruđić sa po 7 golova, a pratili su ih četvorostruki strelci Miloš Savić i Miloš Kostadinović. Na drugoj strani Aleksa Milošević postigao je 8, Pavle Banduka 7, Veljko Davidović 5, a Zlatko Rakić 4 gola za Novi Pazar, koji je nastupio bez povređenog Dobrivoja Markovića i bolesnog Petra Žujovića. Dinamo je lider takmičenja sa 10 bodova, dok je Novi Pazar treći ima 8 bodova. Pazar će u 7. kolu dočekati Kikindu, a Dinamo će gostovati Leskovačkoj Dubočici 54.